Osim za izgradnju, za što je u budžetu predviđeno 2,5 milijarde dinara, rashodi će biti povećani za dodatnih 170 miliona dinara zbog rasta plata od 9% zaposlenima u ustanovama socijalne zaštite i 7% direktnim i indirektnim korisnicima budžeta. Osim za novu vodovodnu i kanalizacionu mrežu, pare građana biće potrošene i na... Imamo mrežu toplifikacije oko 22 miliona, saobraćajna infrastruktura 225 miliona, zatim zaštita zelenila 1,5 milijardi dinara, saobraćajna signalizacija 4 miliona dinara, stambene lokacije, infrastrukturno opremanje zemljišta za socijalne stanove u naselju Branko Bjegović 52 miliona i 900, zatim infrastrukturno opremanje lokacije na Vizantijskom bulevaru 26 miliona i tako redom. U najvećoj meri gradsku kasu puniće prihodi od poreza na imovinu i zarade, takse i naknade. O budžetu grada za narednu godinu 11. decembra održana je javna rasprava u kojoj su učestvovali i građani. Najčešće pitanje građana je vezano za ulice. Samim tim ovdje je određena uvećanje pozicije upravo kod Sekretarijata za investicije, za održavanje ulica, za izgradnju novih ulica i to je najveći broj pitanja. Tako da najveće ovo pitanja građana su uglavnom na izgradnju, konkretno bili su još neki drugi predlozi koji su poslati nadležnim sekretarijatima koji mogu da razmotre, pa ćemo videti prilikom rebalansa ili novim budžetom za 2020. godinu da se te stavke ubace kroz budžet. Jedna od primedbi na javnoj raspravi bila je i da odluku o budžetu treba donositi na transparentni način i da građane više treba uključiti u taj proces. Konačnu reč o predlogu budžeta za narednu godinu daće Skupština grada.